Ubistvo Zorana Đinđića, predsjednika vlade Srbije, jedno je od najpoznatijih političkih ubistava u našoj novijoj istoriji. Žrtve atentata, nažalost, bile su mnoge javne ličnosti, od kralja Aleksandra Karađorđevića do Johna Lennona. Atentat, šta je to u stvari i po čemu se tačno razlikuje od običnog ubistva? Život svakog ko istupa u javnosti potencijalno je u opasnosti. Ni svi napadi, kao bacanje torte na Billa Gatesa, ne završe bezopasno. Odakle potiče reč atentat? Reč potiče od latinske reči attentatum, što znači pokušati, napasti, pokušan, ali neizvršen zločin. Kada se napad naziva atentatom? Za to moraju biti ispunjena dva uslova. Prvo, žrtva mora da bude javna ličnost, kao na primjer političari. Ko likvidira članove porodice ili ko neuračunljiv ubije više ljudi, nije počinio atentat, već ubistvo. I drugi uslov. Ubistvo ne sme da bude legalno. Ubistvo diktatora Sadama Huseina, dakle, nije atentat, već sprovođenje smrtne kazne. Da li se atentati uvek završavaju smrću? Ne. I pokušaj ubistva se smatra atentatom. Mnogobrojne javne ličnosti su preživele napade, kao i papa Jovan Pavle II. I bivši predsjednik Amerike Ronald Reagan. I ministar unutrašnjih poslova Nemačke Wolfgang Schäuble, koji je otad u kolicima. Koji je najpoznatiji atentat? Ubistvo Johna F. Kennedya 22. novembra 1963. Ubistvo se desilo pred kamerama u Dallasu, Teksasu i do danas nije potpuno razjašnjeno. Od CIA preko mafije do Kube postoji mnogo potencijalno odgovornih za pucnjave na američkog predsjednika.